الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، أترس إن شاء الله تعالى ćemo govoriti nešto o najljepšem govoru i najboljim riječima koje Allah subhanahu wa ta'ala je objavio, Kur'anom učinio. Spomenut ćemo značaj učenja Kur'ana. Ko su ti koji uče Kur'an? Šta je sa onima koji se druže sa Kur'anom? Ko su ti koji ne uče Kur'an? Čiji mushaf danima kupi prašinu u ormaru, koji kad izlaze iz svoje kuće nemaju u vidu, kad pipaju po džepovima, aha, novčanik, ključevi, mobitel, i on izlazi napolje. I je četvrta stvar koja je najvažnija kad kreneš na put. Mushaf. Kur'an uz tebe. U unutrašnjem džepu da učiš kada god se nađe prilika. Ummet koji se drži Kur'ana, ummet koji uči Kur'an, narod, skupina, porodica koja izučava i uči Kur'an i Kur'an u toj kući živi, oni su na dobrom putu da uspiju na ovome svijetu. Zato što drže se, izučavaju ono i uče ono što je čiji pravac, smjer, menheđ je zasigurno ispravan i zasigurno vodi, bez sumlje. Bez toga da kažemo, dobro, šta je praksa pokazala, zasigurno vodi ka spasu na ovome svijetu i na onome svijetu. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Inna allazina yatluna kitaba Allah. A oni koji uče Allahovu knjigu. Uče. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Nazzala alayka. Oni koji uče Kur'an. Wa aqamu salah. Klanjaju namaz. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. I oni koji udjeljuju i tajno i javno ono što smo i mi dali od imetka, jarđune tiđaraten len tebur. Oni se nadaju nagradi, trgovini, ugovoru koja se neće prekinuti. Li uafijehum uđurahum wa jezidahum min fadli. Da bi im Allah subhanahu wa ta'ala dao njihove nagrade. Da bi im uručio ono što im pripada. Znači, ti učači Kur'ana, oni koji žive sa mushafom, oni koji jutra provedu učeći Kur'an, oni koji svoju djecu stave predase, kaže Zejde, proučite u suru, Amre, proučite u suru, Muhammede, proučite u suru, Zejneba, proučite u suru. Oni koji obavljaju namaz, udjeljuju od svog imetka, oni će biti ti koji će sklopiti neprekidnu trgovinu između sebe i svog gospodara. I nikada se ta trgovina i taj ugovor neće prekinuti između njih
i Allah subhanahu wa ta'ala. To su njihove osobine. Islamski učenjaci su definisali šta je to Kur'an. Pa su rekli, kelamun mu'ajiz. To je nadnaravni govor. Niko ne može doći, ma koliko on bio pametan, riječit, naučen. Dobar lingvista, imao sve jezike u malome prstu, ne može doći sa jednim ajetom kuranskim. Ni sa nečim što je slično njemu. To je ovaj kitab al-mu'ajiz. Al-munazzal ala nabiji sallallahu alaihi wa sallam. Još jedan od uvjeta da se nešto Kur'anom zove jeste da je spušteno našeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer ono što je došlo od Kur'ana došlo je precizno, decidno na srce Allahu poslanika alaihi wa sallam. I on je nama to prenio. El mektub fil masahif. Kur'an je zapisan u mushafe. Ono što imamo u svojim kućama, što je zapisano u mushafe, to je Kur'an. El menkul anhu bit tevatur. I ono što je došlo do nas putem tevatura, to jeste putem sigurnih prenosilaca koji su iz generacije u generaciju sa velikim brojem ljudi prenosili Kur'an od prve generacije sve do dana današnjeg. Hafizi postoje od prvoga dana. Mnogo drugova ashaba Allahovog poslanika su bili hafizi Kur'ana. Od tog dana do dana današnjeg, kroz generacije, postoji skupina ljudi koji nauče Kur'an na pamet i koji ga održavaju, uče i ponavljaju i prenose ga na generacije koje dolaze. To je tevatur. Al muta'abbad bi tilawatihi. I čovjek ima nagradu kada ga uči. Ne postoji govor na ovome svijetu za koji imaš nagradu samo zato što ga govoriš. Pa makar ne znao njegovo značenje. Pa makar ne razmišlja o njemu. Postoje deređe. Međutim, samim time što učiš Kur'an, samim time što kažeš Elif, La, Mra, maš nagradu. Odmah 30 sevapa. To nema slučaj ni sa jednim drugim govorom. Da li to bio hadis, izreka islamskog učenjaka, usulsko pravilo, bilo koji drugi nauk. Samim time što ga čitaš, nemaš nagradu. Međutim, Kur'an, samo zato što si proučio harf iz Kur'ana, imaš 10 sevapa. Tko želi da upozna svojeg gospodara? Da upozna njegova imena, njegove atribute, ono što želi od svojih robova, voli. I ono što ne voli i ne želi od svojih robova, neka otvori Kur'an. Onaj tko želi dunjaluk, men arade dunja fa alihi bil Kur'an, kažu islamski učenjaci. Ko želi dunjaluk, neka se posveti Kur'anu. O men arade l'ahira fa alihi bil Kur'an. Ako želi ahiret, neka uzme Kur'an. Ko želi da se izliječi, neka uzme Kur'an. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ja ejuhan nas, kad jaetkum mev'idatum min rabbikum, wa šifa'un lima fi sudur. O ljudi, došla vam je poruka od gospodara vašega i ono što liječi prsa. Došao vam je lijek. Ljudi sada traže, čovječanstvo traga za lijekom. Sve su živo isprobali. Tehnologija, način života. Tište na zapad. Sve imaju. Sve ono što se može vidjeti i zamisliti, materijalno, postoji. Kako se onda može desiti da osoba koja živi u jednom takvom društvu ubije se
nije zadovoljna svojim životom. Jedna od dobrih profesija koji, ako završiš taj fakultet, u većini slučajeva ćeš imati posao, jeste psihologija. Ljudi su potrebni komunikacije. Zatvoreni sami u sebe. Zbog čega? Samo iz jednog razloga. Zato što su zamijenili, ostavili su Koran, a uzeli su to sve. Zamijenili su učenjem Korana sa nečim što ni blizu ne vrijedi Kur'anu. Muslimani pogotovo trebaju da obrate pažnju i da ne smiju sebi da dopuste taj ler, taj prazan prostor između sebe i učenja Kur'ana. Nijedan musliman ne smije sebi da dozvoli da Kur'an stoji, a da ga on ne uči. To je vrlo opasno. Vrlo opasno je da mi muslimani ne znamo vrednovati i ne znamo cijeniti Allahov govor. Kako ćemo Allahov govor dostaviti drugim narodima ako mi ne držimo do njega? Kako ćemo očekivati da jedan Nijemac prihvati od nas ljubav prema Kur'anu, ljubav prema Allahovom govoru? Kako od nas da čuje nešto u Allahovom govoru ako on ne živi u našem životu? I suprotno. Zamislite muslimana koji živi sa Kur'anom, koji jutrom uči Kur'an, večer, koji u svom džepu ima mushaf, koji kad se vozi u prevoznom sredstvu otvori mushaf, koji kad je na aerodromu otvori mushaf. Pa zar ima ljepših primjera jednog insana koji hodi po ovakvom, po ovom dunjaluku, koji hodi po ovom dunjaluku i tako se ponaša. Nema ljepšeg od njega. On je stalno sa Allahovim govorom. Razumio on njega, narazumio, treba da uči Kur'an. Ako ne zna harfove, ne poznaje arapska slova, odma od istog trenutka, kada je čuo ove riječi, treba da sebi kaže, od danas ja odlučujem da svaki dan naučim nešto od harfova, tako da što brže uđem, kako se to kaže, da uđem u Kur'an, to jeste da počnem da učim Kur'an, Allahov govor. A ne do Allah subhanahu wa ta'ala da čovjek dođe na sudnjem danu, imao je mogućnost da nauči nešto od Kur'ana, da se poduči harfovima, a da dođe pred Allaha, gospodara svjetova, njegovog gospodara, kojeg je on trebao da bude svjestan na ovome svijetu, da dođe i da ga Allah upita, zašto nisi učio moj govor? Nisam znao harfove. 28 harfova nisam znao. To je više nego sramota. I musliman, pogotovo omladina, ne smiju sebi da dozvole takav luksuz. Da jednostavno ne imaju vremena da izučavaju teđvitska pravila, da ako ništa imaju kod sebe u svome znanju, u svojim prsima, nešto da Allahu govore. Allah nas nije zadužio da svi budemo hafizi Kur'ana. I teško je da čitav umet bude, da svi budu hafizi Kur'ana. Međutim, možeš da naučiš džuz, možeš dva, možeš tri, onda zavisno od tvoje profesije. Ponekad radimo jedan određeni posao, nismo ni svjesni koliko slobodnog vremena imamo u njemu. Primjer navodim taksista. Taksista i itekako može da iskoristi svoje vrijeme. Koliko semafora, kad bi on vremenski računao, koliko semafora, koliko crvenih svjetala, on danas čeka da prorade i da ide dalje. Možda se radi dnevno o pola sata. Možda i više. Možda i do sat vremena dođe da on, ako 8 sati do 10 sati danas radi u taksiju, da od pola sata do sat vremena čeka samo na semaforima. To je dovoljno da nauči, ako ništa, 3 kuranska ajeta. Danas. 3, pa 3, pa 3, to je već 9. Za koliko dana? Za 3 dana. Gdje je godina, gdje je dvije? Gdje je neko taksira 10 godina? Za 10 godina on je već hafiz Kur'ana. Oni koji sjede u kancelarijama, oni koji rade, koji se prevoze, student koji studira na drugom kraju grada,
Svaki dan se vozi pola sata, sat vremena. Čeka na stanici. Zašto gledati okolo? Pa dobro, zanimljivo mi, hoću da gledam, raja prolazi. Raja prolazi svaki dan. Nova lica svaki dan. Nemaš ništa od toga, brate, što gledaš u njih. Mislim, no, insan je znatiželjan. To je za razumit donekle. Međutim, u isto vrijeme imamo razlog zbog čega smo ovdje. Onda imamo dobar, debel razlog zbog čega iskoristiti mladost prije starosti. Jer vrlo dobro znamo i vidimo to u primjerima ljudi, da starost je teško iskoristiti. Bilo šta o čemu da se radi. Naučiti, uraditi, sagraditi. Nije isto početi kuću kad imaš 30 godina, svoju kuću da gradiš, ili 40, i nije isto kad je počeš u 60. da gradiš. Onda i motiv opada. Pa ti kad vidiš svoje vršnjake od 60 i 2-3 godine već umiru, ti tek tak gradiš svoju kuću koju trebaš da živiš 10-20 godina. Izgubiš moral. Čovjek koji ima 60 godina, osim ako ima jaku volju, jaku vjeru Allaha te barek, kažeš mu, hajde učimo sufaru. Pa kaj, sinko, ja godina dvije. I to je, kaže, upitno. Međutim, mladić, kad razgovara sa mladićom, on u svojoj osnovi ima dosta entuzijazma, volje, elana, vidi život pred sobom. Iako smrt nama je bliža od ove kragne, niko nama ne garantuje jutro. Niko. Niti ko može sebi garantovati jutro. Samo onaj ko se zavarava kaže ja ću živjeti do sutra. Niko ne može. Međutim, živimo na ovome svijetu, gledamo da što budemo da budemo što bolji kako prema sebi, porodici, komšiluku, tako će tamo društvo, da budemo korisni. Međutim, ako nas u svemu tome smrt pretekne, to je Allahovo stvorenje, smrt koje niti možeš odgoditi, niti možeš ubrzati. Ali zato omladina treba da se potrudi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi Ebu Musa el-Eš'ari radijallahu anhu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: primjer vjernika koji uči Kur'an je kao primjer jednog ploda koji se zove el-utrudje. El-utrudje je voćka koja ima lijep ukus, a i lijepo miriše. Što znači da vjernik u svojoj osnovi je fin, ima lijep ukus. To je jedna pozitivna osoba. Blaga, fina, korisna. Nećeš se sastati sa mu'minom, a da nećeš osjetiti slatkoću njegovog prisustva. Takvi su vjernici. Međutim, onaj vjernik koji uči Kur'an dobiva dodatnu slatkoću. I dodatnu jednu osobinu, to jest da lijepo miriše. To jest da taj Kur'an koji on uči, on se čuje. On zrači iz njega. Što znači da mi muslimani, trebamo toliko da učimo Kur'an, da i oni koji su oko nas osjete miris tog Kur'ana. Jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovdje kaže, primjer vjernika koji uči Kur'an je poput ploda utrudže, koji lijepo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, rihuha tayyib wa ta'muha tayyib. Ima lijep miris, ima lijep okus. Dobro, okus znamo. Vjernik, fina osoba, pozitivna. Čim mu priđeš, zagrliš ga, on te razveseli, on te razgovori, pita te kako si, brate, nasmijeti se u lice. To razumijemo. Međutim, zašto mu je miris lijep? Zato što uči Kur'an. Pa dobro, kako ću ja osjetiti taj miris? Tako što će ga učiti predamno. Tako što će vjernik imati Kur'an na svom jeziku, kada se sastanemo pred namaz, posle namaza, na izletu, u prevoznom sredstvu, idemo zajedno nas petorica u auto. Vjernik uči, jedan od vjernika uči. To je vjernik koji uči, on miriše. I oni što su oko njega osjete taj miris Kur'ana. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a vjernik koji ne uči Kur'an je poput temra.
hurma, datula. Nema mirisa. Ti datulu dostra miriš. Ne znam koje da je vrste. Ništa. Ali okusiš je, a maša Allah, prelijepa. Znači, vjernik u osnovi je pozitivna ličnost, fina. Međutim, ne uči Kur'an nikako. On ne zrači. Nema onog mirisa. Izgubio ga. Allahu robe, zašto sebi da dozvoliš da gubiš taj miris? Koji svi oko tebe osjećaju. Ta utruđa miriše svakome. Svakome miriše. Utruđu uzmeš, vjernik je uzme, pomiriše. Dođe onome tamo nevjernik, kaže pomiriš. A, jes prelijepa. Znači, niko reši ružna je. Što znači da vjernik koji uči Kur'an je svakome fin. Onda kažu ljudi, a ona je poseban, kaže. Čuli ste često, tako. Zna se čuti. Kaže, je sve, ali kaže, onaj čovjek posebno nešto. Pa kaže, što ne znam, nešto mi. Znači, on zrači, gdje god dođe, on uči Kur'an, ne stidi se. Čeka nekoga na čarši, mushaf iz džepa. Dobro, nemaš mushafa. Uči ono što imaš od hifsa. Nemaš ništa od hifsa, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U vjerodostojnom hadisu. Ko u svojim prsima nema ništa od Kur'ana, to jeste ne hifsa Kur'an, poput Bejt al-Harib. Može se prevesti srušena, propala kuća, devastirana, a može se prevesti kao napuštena kuća. Napuštena kuća, ne ima ništa od nje, promaha. Propada. Kogod se bavi građevinom, reče vam da nenaseljen građevinski prostor koji se ne koristi, ljudi tu ne frustriraju, ne hodaju, on propada, pucaju zidove. Kroz određeno vrijeme, godina i godina, on će polako da gubi svoju funkciju, možda će i na kraju se srušta ako je labavo podignut. A kuća koja se koristi, tu djeca skaču, žive, tu trebalo bi da kontra bude. Koristi se, ne, ona živi, njeni zidovi ostaju ispravni. E, tako je mu'min. U osnovi kaže, čuvaj sebe, kaj, nemoj ni učiti, nemoj ništa, nemoj ni raditi. Kaže, samo sjed na stolicu i neće se trošiti, ono, znaš, isto oko lager onaj. Ostaće ono, nije tako. Često mi znamo reći, kaže, mašala, doživio 60-u, kaže, onoga, kaže, ko momak. Šta je, kaže, bilo? Kaže, čitav život radi. Čitav život radi i opet ko momak. Jeste? E, tako je naša duša. Ako čitav život bude u ibadetu, učenju Kur'ana, pokornosti. Ako se ne troši, ona se ne troši, ona se samo update-uje, napunjava se, puni se sa ibadetom, sa Kur'anom, ona će biti sve svježija. Kako idu godine, ste vidjeli skoro onoga šeha našeg, Allah da ga sačuva, Kurejma Rađiha, kad nam je dolazio. On po hidžretskim godinama 91 godinu je napunio. 91 godinu. Insan koji ne umara se Kur'an. Koji jednostavno ne možeš mu reći, hajmo šejh da učimo Kur'an, a ti on kaže, ne mogu sad nešto mi. Ako je pospan, treba da spava, to je drugo. Međutim, da njemu više nije do Kur'ana, daj mi nam ilahiju neku. Kur'an. Kad toliko budemo učili Kur'an, da nam ne treba više, pa pređemo na ilahi, ehlamo se. Međutim, onaj koji istinski zavoli Kur'an, koji osjeti slatkoću Kur'ana, slast, ljepotu, osjeti zadovoljstvo u svojim prsima, teško će moći da pređe na nekakav drugi govor, pa da u njemu bude zadovoljan, da ga on opjevava. Teško. Nije sad govor, je li halal, nije halal. Govorim uopšte u tome. U drugoj situaciji gdje, kad mu'minu dođe u dvije stvari, uvijek će zabrati onu koja je bolja. Uvijek će zabrati onu koja je bolja. U nastavku ovog hadisa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, munafik, interesantan moment, to je normalno. Munafik, licemir, koji uči Kur'an,
je poput rejhana. Rejhan je isto tako plod koji ima lijep miris. Međutim, okus mu je gorak. Ali samim time što taj licemir uči Kur'an, ima lijep miris. Licemir, za kojeg Allah kaže da će munafici biti na najnižem stepenu, to jest najgorem stepenu džehennema, oni koji su kroz historiju, gledajući, najviše nanijeli belaja islamu i muslimanu. Onaj unutrašnji neprijatelj za kojih ti ne znaš. Oni će da mirišu na ovome svijetu zbog Kur'ana, jeste. Zbog beričeta Kur'ana, jačine tog govora, Allahovog govora, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uporedio munafika, licemjera, koji zasigurno ulazi u džehennemsku vatru, sa rejhanom, plodom koji miriše. Pa zašto miriše? Zbog Kur'ana. I onda primjer munafika koji ne uči Kur'an. Ništa to. Bosiljak. Nema mirisa, probaš ga, ne možda ga progutaš. Međutim, ovaj moment ovdje. I licemjer kada uči Kur'an. A gdje je onda vjernik? Pogledajte ono dređu to vjernika. Insana koji je svojim bićem, svojim česticama, svim svojom energijom i tijelom i dušom vjeruje da je to Allahov govor i on ga uči. Ništa, nema boljih trenutaka na ovome svijetu. Toga da neko od nas uzme musa. I onda na kraju krajeva, i za dobrobit tvoga djeteta i tvoje porodice, ako tvoje dijete bude uzrastalo uz tebe, gledajući te kako učiš Kur'an, u većini slučajeva, ne boj se, krenut će tvojom stazom. Kad tad će reći moj baba uči u Kur'an. Međutim, šta očekivati od djeteta koji ne vidi svog babu, gotovo nikada da uzme za mushaf? Našto to dijete da izađe? Kako ono da, od koga ono da uzme primjer, fin da uzme Kur'an sutra? Babo ne uzima. Majka još manje im, možda i ima više opravdanja. Međutim, babo, glava, porodice, dođe u kuću, sjede i uzme mushaf. Djeca oko njega se igraju, zabavljaju. Prekinu ga, nekako će ga nešto pita, on podigne glavu, sasluša, ponovo uči Kur'an. To je neprocjenjivo. Zašto to ne uživiti u svojim kućama? I da onda i djeca naša se ogledaju od svog babu. I onda ako im neko drugi bude govorio, budite ovakvi, onakvi, ne, oni se vraćaju na izvor. Jer ispravno ono rečeno kaže da kruška plaho daleko od stabla ne pada. Znači, ima stablo i tu su plodovi, tu su negdje oni. U par metara ili pored. Međutim, ne odlaze daleko. Neće nikad naći ispod kruške jabuku. Mislim da je neko bacio namjerno, ali da sama spala, teško. Jabuka pod jabuku. U drugom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis je poznat. La hasada illa fi thnatain. Nema zavisti samo dvije stvari. Spomenuo je Kur'an. Što znači da Kur'an i učenje Kur'ana i hifz Kur'ana ima jednu od najvećih vrijednosti na ovome svijetu. Jer je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme dozvolio ovome hadisu zavist u tom segmentu. Ona pozitivna zavist. Ne da želiš da njemu umre krava pa makar meni dvije crkle. Samo da i njega vidim kako se pati. Ne. Dakle, njemu ostane taj mushaf. Nekom ga i dalje uči. Međutim, oči ja da budem bolje od njega. Što onda zna više Kur'ana od mene? Pa i on je insan. Pa i on ima problema. Pa i on treba da radi. Pa i on se sikira. Pa i on se razboljeva. I on ima djecu. Kako to da on zna 10 džuzeva, a ja znam samo pola džuza? A ja ću sad da zavrem da ja do sljedeće godine i to ima da mu kažem. A babu moj, sjećaš se ono kad smo pričali, ti smo rekao znam 10. Evo ja sad znam 10. To je dozvoljeno.
To je preporučeno. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, dozvoljeno je zaviditi dvojici. Jedan od tih je učač Kur'ana i onaj koji gleda u mushaf. Nemojte ponižavati gledanje Kur'ana i učenje Kur'ana iz mushafa. Jer ponekada insanu priđe s te strane, pa ako nemam vremena da hifsam ili probao sam par puta da počnem da učim Kur'an na pamet intenzivno. Međutim, posao, žena, djeca, belaj, dunjalu, kovano, prekinu, ma neću sam nikako. Nemoj tako raditi. Zaista nemaš vremena da naučiš više od dva džuza Kur'ana, tri džuza, zaustavi se na tome, nemoj prekida da uzmeš Kur'an da ga čitaš. Onaj vird dnevni. Ni u kojem slučaju. Ako ne možeš da hifsaš, uzmi mushaf. Pa kaže, ne mogu uvijek u istom periodu. Zato ga drži ovdje. Nek ti bude u jakni. Nek ti bude u autu. Čekaš ahbaba pola sata da završi neki posao, odveo ga ti, nema on auta, ti imaš. Hoćeš dobro djelo. Fino je to je maša Allah, te barakala. Tema za sebe. Jedno najboljih dijela. Da svojom bratu pomogneš da ispuni svoju nekakvu obavezu, svoj problem riješi, ti si tu na sevapu, Allahu ekber. Ali isto vrijeme to, pola sata ga čekam što da gledam okolo tamo. Uzmem mushaf i čita. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, stavljajući učače Kur'ana, a kad kažem učače Kur'ana, mislim na one koji uče Kur'an. Da ne bi neko razumio, učače Kur'ana, to je par onih tamo sa CD-a, što tamo svjetski mi nikad nismo vidjeli, kad bi vidjeli, izgubili bi se. I oni su posebni i ne može se doći do njih. Ne. Svaki musliman koji redovno uči Kur'an, koji se druži sa Kur'anom, koji kada mu dođe naredba iz Kur'ana, kaže semina wa ta'ana, kada mu dođe zabrana, baci. To je učač Kur'ana. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Inna lillahi ehlin." Allah ima svoje posebne odabranike. Minan nas, od ljudi. "Qalu men ya Rasulallah?" Odmah sahabi kažu: "Ko je? Vidimo, jesmo mi tu negdje. Ako nismo, odmah da budemo." "Qal hum ehlul Kur'an." Oni su oni koji uče Kur'an. Hum ehlullahi wa khasatuhu. Oni su ehlullah. Oni su probrani, jedinstveni. Allahovi robovi, koji je Allah subhanahu wa ta'ala za sebe probrao. I nema niko poput njih. Wa khasatuhu. Khasatuhu znači oni su takvi i nisu drugi takvi. Znači, ehlul Kur'an, oni koji uče Kur'an, su ti Allahovi probranici, a oni koji nisu ehlul Kur'an, nisu takvi. Nisu došli do te deređe. Što je dovoljan, hadisi su mnogobrojni. Vraću određenim surama. O fadlu učenja Kur'ana u tom danu, čitajte, napajajte svoje duše. Nemojte da vam bude mrsko. Da stalno obnavljate znanje u Kur'anu, da stalno obnavljate hadise koji govore o vrijednostima Kur'ana. Jer insana shodno i načinu života, shodno i belajima i dunjaluku, ponekad zaboravi. Smetne. Lako mi sam postane ono, hajde, vidim sva rajan, vidim niko ne uči Kur'an. Šta je? Simon Tos, kad bi sebi tako na takav način predstavio tu svoju slabost, on bi se vratio. Kad bi sebi rekao, šta ja imam učit Kur'an? Čuj, šta ja imam učit Kur'an? Vratit se mushafa. Međutim, insan ona lekomislenost, ono pređe preko toga, jedan dan bez Kur'ana, ma nije problem. Pa drugi, pa deseti, pa mjesec. Pa od Ramazana do Ramazana, to je katastrofa. To je atomska bomba, ali s onim hemijskim posljedicama za jednu dušu. Na takav način vjernik ne smije da živi. I ne smije sebi da dozvoli da Kur'an na takav način plače za njim.
Nemojmo dozvoliti da Kur'an želi nas, a mi ne želimo Kur'an. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže, i ovo je taj ajet, Kur'an nas želi. Pa Allah je olakšao Kur'an da bi ga ti uzeo. Nije Allah subhanahu wa ta'ala objavio Kur'an da bi nam otežao. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِذِكْرٍ. A kad Allah nešto olakša, znajte da je to lahko. Allah kaže وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِذِكْرٍ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Zaista smo mi olakšali Kur'an za učenje. Pa ima li onoga ko će se posjetiti? Ima li onoga ko će reći svakat mushafu? Pa ja moram, nismo sve kupili. Zaista mi je žao. A suri Taha, Allah počini, Taha, ma enzelna alike il Kur'ana li teška. Taha, mi ti nismo objavili Kur'an da bi se ti umorio. Da bi ti bilo teško. Bilo koji belaj. Sakupiti se u prsima. Razočaraš se u ljude. Znaj da imaš prijatelja koji te nikad neće napustiti. Nikad te neće rastužiti. Nikad te neće osramotiti. Nikad neće o tebi ružno reći, a on je živ. I on je itekako dobar, itekako te savjetuje, itekako ti daje izlaze iz svih situacija. To je Kur'an. To je najbolji prijatelj kojeg možeš izabrati. I kad god mu se vratiš, kad god ga napustiš, zbog svoje slabosti, zbog grijeha, i vratiš mu se, on ti opet otvori sebe. I opet ti kaže, ehlen o sehlen, bujrum kod mene. Dok mnogi dunjalučki prijatelji, možda nakon što im zatvoriš vrata, što ih zaboraviš, ne nazoveš, ne pošalješ im poruku za Bajram, kaj kakav je on jaran. I onda ti ga možda zoveš sljedeći vikend, ono, skontaš, pa dobro, stvarno sam pretjerao. Trebao sam brata nazvati. Neće se javi, naljutio se. Kur'an je takav. Kad god tjedneš da uzmeš Kur'an, neće ti nikad ružno reći. Kad otvoriš stranicu, ili će te pozvati na hajr, pa da ga uradiš, ili će ti reći, kloni se ovoga. Vidiš ovo. Ovo je belaj za tebe. Pa nije ti Allah zabranio nešto zato što te mrzi. Pa Allah ti je to zabranio baš zato što te voli. Nije ti zabranio alkohol što Allah subhanahu wa ta'ala stalo ti ne budeš svojim društvom, se ne provodiš za novu godinu. Pa nije zato. Pa Allah te voli da te iščupa iz tog ružnog društva. Iz tih belaja, iz tih muka. Iz tih ljudi koji samo su s tobom dok ti imaš. Onog trenutka kad ne budeš imao. O tome nam Kur'an govori. Imam Šatibi, poznati Karija, je napisao stihove o Kariji, učaču Kur'ana. Napisao stihove o Kur'anu. Napisao stihove o sedam kirajeta. U nekoliko stihova je govorio o Kur'anu. Taj metan se zove Hirzul Emani u Ođu Tehani. Ili, kako je to poznato, kao metni Šatibije. Pa kaže, wa inna kitab Allahi awthaqu shafi'in. Zaista je Allahova knjiga najbolji šefađija, zagovornik. Na sudnjemu danu. Ako se budeš Kur'ana držao, to ti je najsigurnije. Najsigurniji šefađija, neće te izdati. وَأَغْنَى غَنَاءٍ وَاهِبَ الْمُتَفَضِّلَ i najveće bogatstvo koje možeš posjedovati. Nema većeg bogatstva od Kur'ana. Pitajte sve jednog bogataša, muslimana, koji je stekao imetak kroz život. Sjedite sa njim i recite mu, tvoj sin, šta bi volio da postane u životu? Pitajte, pa ćete vi to govoriti. Sve jedan braću kaže, volio bi da moj sin bude hafiz Kur'ana. Ti si milionir, neovisan od ljudi. Pa ništa ti ne fali, imaš vile, imaš, sve živo imaš, jahte. Ne, kaže. Moj sin
Hoću da bude hafiz Kur'ana. Ne želim da bude milionir. Jer on je probao da nađe sreću u milionima, nije našao i onda je na kraju razumio, međutim, kasno je bilo. Rekli smo malo prije. Nije isto mladom momku kada pođe da uči i onome koji je star. Nije isto mladiću koji počne da gradi kuću onome koji ima 60 godina. وَحَيْرُ جَلِيسٍ لَا يُمَلُّ حَدِيثُهُ I najbolje sjelo u kojem možeš boraviti je sjelo u kojem se uči Kur'an. Pa nikad ti neće dosaditi. Da svaki dan pet halki imamo Kur'ana i da sjedemo i da učimo Kur'an, da se naslađujemo Kur'anu. Hoće nikad dosaditi? Ma nikada neće dosaditi. وَتَرْدَادُهُ يَزْدَادُ فِيهِ تَجَمُّلَا I čovjek sve do ga bude više učio, sve što više budeš učio Kur'an, on će ti biti sve slađi postati. Sve će biti ljepši. Onaj svaki put ajet kad izgovoriš, pa milion puta ga izgovoriš. A onaj milion i prvi opet, alhamdulillah, kad kažeš Fatihon proučiš. Musliman, svaki koji klanja pet vakata namaza, dnevno 17 i više puta Fatihu prouči. Ali opet ono svako jutro kad stane kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hvala ti Allahu gospodaru svjetova. Opet mu slatko. Još slađe nego prošlo jutro. La yumallu hadithuhu. I sve dok imam nije došao do karije Kur'ana i kaže فَيَا أَيُّهَا الْقَارِ بِهِ مُتَمَسِّكَنْ O ti učaču Kur'ana koji se držiš Kur'ana i njegovih granica مُجِلَّ لَهُ فِي كُلِّ حَالٍ مُبَجِّلَ I koji uzdižeš Kur'anu na svakoj prilici, pričaš o Kur'anu, držiš ga uspravno. Zato su islamski učenjaci rekli da nije od edeba da se ovako Kur'an kao svaki drugi čitav nosi. Hodaš ulicom i nosiš ogne. Ovdje Kur'an. Lijep znak da jedan mladić od 18 godina bude fin, namirisan, lijep momak s osmijehom i nosi ovako Kur'an. To je prelijepo vidjeti. Možda je to rijetko, ali treba uživjeti. Treba uživjeti to kod naše omladine. Da nosi ovako Kur'an, a da ne nosi ovako non stop tableta. Ne. Da vratimo na osnovu. Hanian mari'an walidaka alayhima malabis wa anwar min at-taj wal hula. Što da taj momak nosi Kur'an ovako? Što će? Doći će dan kada će se on i te kako ponositi time. I njegova babo i njegova majka će se i te kako ponositi takvim sinom ako se budu trudili da njihov sin nauči Kur'an. Pa ovaj imam kaže Hanian mari'an walidaka alayhima. Kaže blago li se tvojim roditeljima toga dana, kada? Na sudnjemu danu. Malabisu anwari min at-taji wal hula. Sva odjeća u svjetlu. Imać će, kaže, naruknice, imać će tađ, znači krunu. Jer na sudnjemu danu, učačima Kur'ana, to jest njihovim roditeljima, će biti obučena kruna. Posebno dijelo će biti samo za njih. I onda kaže فَمَا ظَنُّكُمْ بِالنَّجْلِ عِنْدَ جَزَائِهِ أُولَٰئِكَ أَهْلُ اللَّهِ وَصَفَّةُ الْعُلَىٰ A šta mislite ako babo i majka nose takvu krunu, posebno dijelo, sve od svjetla, naruknice, šta će biti s onim dječakom koji uči Kur'an? Kako će on mjesto imati? Kako će on odjeću nosat? Šta će biti sa njim toga dana? O tom nam kaže Imam Hamza u rivajetu kojeg je prenio Imam Mizi u svojoj knjizi Tehdibul Kemal i Imam Ibn Džauzi u svojoj knjizi Sifatu Safua i također Imam Ebu Šehine u svojoj knjizi Išarat fi ilmi l'ibarat kažu da Imam Hamza, a znate li ko je Imam Hamza? Znate svi za kirajete. Imamo kirajet, imamo Hafsana Asim, to je kirajet koji se uči kod nas. Imamo Kalun, imamo Verš, imamo Hamza. Kirajet Hamza. Taj imam koji je taj kirajet sakupio, zaokružio ga, on je objavljen poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Međutim, taj kirajet je nazvan po tom insanu zato što ga je on sakupio i odvojio ga od ostalih kirajeta. Od 10 kirajeta koji su vjerodostojni, taj insan je odvojio taj kirajet i rekao ovo je jedan od kirajeta Kur'ana.
I zbog toga što on to tako uradio, dobio je počast da je taj kirajet nazvan po njegovom imenu, Hamza. I onda je on dijelio svojim učenicima rivajete, načine na koji se uči taj kirajet. Ova trojica imama, što sam malo prije spomenuo, su zabilježili jedan događaj koji se desio sa njim. Jednoga dana je ušao kod njega njegov učenik Sulejm. A taj Sulejm je šejh od Halefa. A Halef je jedan od ravija koji prenosi jedan od dva rivajeta po Šatibi od Hamze. Hamza kirajet, jedan od rivajeta, kako se granaju, po Šatibi zove se Halef. On prenosi ovu predaju, ova trojica imama u svojim knjigama Tehdibul Kemal, Sifatu Safwa i Šarat fi ilmu al-Ibarat, prenose ni trojica ovaj događaj koji se njemu dogodio. Ovaj njegov učenik Sulejm ispričao Halefu šta mu se dogodilo sa njegovim šejhom i Hamzom. Kaže, ušao sam jednog dana u njegovu kuću i vidio sam ga kako trlja obrazima po podu, prašinu. Pa sam rekao, u'idhu ke billah. Utičem se Allahu od onoga što te je spopalo. Jer insan, nek legne slobodno. Slobodno, nek legne tu i nek zaspi. Pogledajte, mi sada da uđemo u neku prostoriju i da zateknemo svog prijatelja, svog šejha. Kako otpod prašina, nije tad bilo tepija, nije bilo ispod onaj stolarije, on mislim ove, kako se zove, patosa ili nešto. Znači prašina. I on trlja glavom i obrazima u tu prašinu. Ili je izgubio pamet, ili ima veliki belaj. Nema trećeg, je li tako? Pa ovaj kaže Sulejm, u'idhu ke billah. A uzu bila, šta ti je? Kaže, zbog čega se utičeš Allahu? Kaže. Pa kaže, vidim te u kakvom sam stanju. Kaže, nemoj se uticati Allahu, nije čega. Zaista imamo opravdanje zbog čega uradi. Kaže, sinoć sam u snu vidio kako je nastupio kijametski dan. I bilo je između ostalog pozvani, bili su pozvani učači Kur'ana da priču. Svi učači Kur'ana koji su brinuli o Kur'anu, koji su učili Kur'an, rečeno im je, priđite. Pa sam, kaže, prišao. Vidim, ljudi se izdvojili, učači Kur'ana i ja priđem sa njima. Hamza, poznati karija. I onda je, kaže, čist glas rekao, neka mi ne prilazi onaj koji ne radi po Kur'anu. Pa sam, kaže, počeo da se vraćam unazad. Pa je došao glas, čuo sam glas kad je rekao, ja Hamza, o Hamza, pristupi. Kada sam čuo da je pozvao moje ime da pristupim, rekao sam lebejke Allahumma, lebejke da'i Allahi lebejke. Odazivam ti se, o Allahov pozivače, odazivam. Jer je smatrao da ga je najvjerojatniji melek pozvao da priđe, pa je tako rekao. Pa mi je, kaže, prišao melek i rekao mi je, nemoj tako reći, nego reci lebejk Allahume lebejk. Odazivam ti se, Allahu odazivam. Tada je Hamza razumio. A ja mislim da ste i vi razumjeli. Pa sam, kaže, ušao u jednu prostoriju gdje sam čuo kako karije Kur'ana uče Kur'an. Svi. Pa sam se, kaže, stresao. Od tog mauqifa, od toga što sam vidio, kaže, obuzela me zemlja. Pa mi je glas rekao, la be'sa alejka, kaže, ništa se ne plaši, uči i penji se. Pa sam pogledao, kaže, oko sebe i vidio sam da stojim na mimberu koji je bio od bijelog porculana. Sa strane one drške što se
uhvatiš za njih, su bile od žutog jakuta, vrsta dijamanta, žutog. A bio je popločan zelenim dijamantom. I onda sam, kaže, tu došao na taj minber. I onda mi je glas rekao, ikra min surati l'an'am. Uči od sure l'an'am. Pa sam, kaže, počeo da učim, bez da znam kome učim i kome to naređuje. I učio sam sve dok nisam došao do 60. ajeta. I proučio kuranski ajet i Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِ. On je zaista gordi koji bdi iznad svojih robova. Pa mi je taj glas rekao, zar ja zaista nisam gordi za svojih robova? Pa sam rekao, bela, i onda sam shvatio da pričam sa svojim gospodarom. Pa mi je onda rekao, ikra, uči. Pa sam učio sve dok nisam završio suru Al-An'am. I onda sam počeo sa surom Al-A'raf. I završio sam suru Al-A'raf. Na kraju sure Al-A'raf ima sežda tilava. Pa sam krenuo da minberu da učinim seždu, pa mi je rekao hasbuk. Dosta. Kaže, zaista je dovoljno onih seždi koji se učio na dunjalu, koji se, kaže, čini na dunjalu. Ovaj dan nije dan seždi. Ovaj dan je dan nagrade. Onaj svijet, to jeste ovaj svijet, braćo. Ovde sada sežde, Kur'an. Imam Hamza, kada mu je došao glas i rekao, ikra, uči, da on nije suru Al-An'am znao na pamet, kako bi je proučio? Pa onda je, nije došao glas i rekao, završi na suri Al-An'am, pa ga pustio, pa učio Al-A'raf, kako je znao? Morao je da je ponavlja na ovome svijetu. Morao je da ostavi mnoga sjela i mnoge kahve. Morao je da mnogo telefonski poziv odbije i da kaže, halal, ne mogu doći. Imam preči. Odo na ders. Odo na halku Kur'ana. Pa kaže, kad ćeš ti više sjelit? Allahu ekber. Pa zar džennet nije samo, zar džennet nije sjelo? Pa zbog čega nam je Allah u džennetu obećao prostrane kuće, fotelje, društvo, hanume, nepregledna dvorišta. Zbog čega? Zato što je na onome svijetu odmor. Zato što je Allah subhanahu wa ta'ala znao da kad propiše svojim robovima da neće imati vremena svaki dan ispijaju kafu s jaranima. Da se treba isprema za onaj svijet. A na onome svijetu bit će sjela. A i kad odeš na ovu kahu, brate, pa zanijeti da nešto progovoriš od hajra. Nemoj samo tek tako otići na kahu i da prođe to sat vremena bez veze. Opomeni nekoga, dovedi ga u džamiju. Pa mi onda taj glas rekao. Ko te je naučio tako da učiš? Pa sam rekao moj šejh Sulejm. Ako je njega naučio, Jahja. Ako je njega, Ebu Abdurrahmane Sulemi. Ako je Ebu Abdurrahmane Sulemija, kaže Amidžić tvoga poslanika, Alija ibn Abi Talib. Ako je Ali ibn Abi Taliba podučio? Poslanik sallallahu alaihi wasallam, Muhammed. Ako je poslanika sallallahu alaihi wasallam, upita ga taj glas, Džibril, reče Hamza. Ako je podučio Džibrila? Pa je Hamza zašutio. I taj glas mu reče, reci Hamza, ente, ti. Kaže, gospodaru, ne mogu, kaže da, ne može mi duša da podnese od stida da kažem ti. Kaže, kul, ente, reci ti. Pa sam rekao, ti, gospodaru. Pa je onda mu taj glas rekao, istinu si rekao, Hamza. O, Hamza, reci svojim prijateljima da ja najviše volim one koji uče Kur'an. I ono što sam pripremio za njih je više od onoga što tebe sada časti. I onda mi je rekao taj glas, priđi. Pa sam prišao, pa sam osjetio da pređe preko mene ruka sa mirisom koji se zove galije. Galije na arapskom jeziku znači skupocjeno nešto.
Pa sam osjetio ugodan miris, pa mi je taj glas rekao, ovo nisam samo sa tobom uradio, nego sa svim učačima Kur'ana i prije tebe i posle tebe. O Hamza, tako mi moga izzeta, moje časti, o dželali, moje uzvišenosti, le ukrimenne kari el Kur'an, zaista ću počastiti onoga koji uči Kur'an. I onaj koji bude učio, koji bude postupao po Kur'anu, kaže, jeumel kijamete lem jerid gajri, neće nikome se, kaže, drugom morati obraćati sem meni. Einen, kaže, onda je taj glas rekao, gdje su oni koji, kaže, čitaju Kur'an? Koji gledaju mushaf. Kaže, Hamza, ehufavuhum, kaže, jel hafizi Kur'ana? Kaže, ne. Oni koji, kaže, uče Kur'an gledajući. Tako i moje veličine, neću kazniti onoga roba koji bude učio Kur'an. I prenesi njima da za svaki proučani ajet ću im povećati po jednu dereču. I onda je se Hamza okrenuo svome učeniku Sulejmu i kaže, Sulejme, jer sada znaš kaj zbog čega ja trljam svoje obraze od zemlju. Ovo je kratko. Ovo je jedan dio govora o Kur'anu. Jedan dio govora o onome kako bi musliman trebao da ima odnos prema Allahovom govoru. Kakav musliman treba da ima odnos prema onome u čemu je spas. Prema onome od čega kad se okrene, zasigurno, sigurna mu je propast. Ovo je samo jedan dio. Moleći Allaha tebareke ve teala da nas učini od iskrenih učača Kur'ana. Allahu moj, molim te da nam olakšaš učenje Kur'ana. Da nas ne zaposliš dunjalučkim dobrima koji će nas odvratiti od učenja Kur'ana. Molim Allaha tebareke ve teala da nas učini od ehlullah, da budemo Allahovi probranici i da budemo oni koji uče Kur'an radi Allaha i koji uvijek vape za Kur'anom kada nisu sa njim. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam Kur'an bude šefađija, onaj koji će se zauzimati za nas na sudnjem danu, da oprosti svima nama prijestupke prema Kur'anu, zaboravljene dane bez Kur'ana. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas uvede u džennete, u dženecka prostranstva sa poslanicima, šehidima i dobrim ljudima. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wa jazakum Allahu khayra. Djeca pospe, nakon dersa, posle dersa se probude. To je dobro, volim ja kad vidim dječicu pospala tu, neka i nek se oporavi. To je alhamdulillah, dobar znak. Ništa sad ko kupovat mushafe, one džepne, u kući, veliki format. Allah dao i blagodat ovi, kogod ima one ove mobitele što s ovim prstom ovako maše, svi mogu da instaliraju 20 mushafa, učača, pa je, sve one vrste. Pa hoćeš sprevoda, ne sprevoda, hoćeš da ti menšavi uči, sve je olakšano. Ramo. Prije bi ljudi debelo platili da dobije mushaf. Allahu ekber. Jeste vidjeli Osmanov mushaf, što je došao za Egipat? Jeste vidjeli koliko je to? Mislim, ono kaže, Osman poslao 4 mushafa na 4 strane svijeta. Jedan je u Egiptu završio. Ono, sad mi kontamo, sad ono konjanik ide, ono, ja bar tako, ono, često sebi probam onaj ilustraciju, onaj u glavi, ono, sira poslanikova bitka, svako to od nas radi, ilustrira sablje, kako se si. E, ilustriraš sebi ono 4 mushafa u džepu, braćo.
Alfa 5 je mala maca, ma kakvi, ma ništa, ne, ogromno. Mushaf, ogrom, ovako. I ti otvoriš, pa nije puna strana. Tri ajeta samo na strani, ono fino ispisa. Allahu ekber. Ko čija treba da ga uzme? A mi sad to. Tač. Ili kupiš za 2-3 marke, koliko 5 maraka, onaj džepni, fino ga staviš unutra, uvijek sa tobom. Često se dobije i poklon, na poklon jest. Onda mi zaboravimo gdje smo ostali taj poklon. To je, mislim, jel tako? Negdje je Hanuma bio prije, znaš kad sam ono prošlo u Ramazana, kad mi onaj brat dao, nema ga, kaže, nigdje. A on jednik plače gore, čitavu godinu. Inšallah, eto, svako od nas razmisli, nek sebi dadne zadatak da popravi svoje stanje prema Kur'anu. To ja sam ubijeđen da bi to društvo procvalo. Pazite, nas, evo, svjesnih muslimana ima na hiljade u Sarajevu. Pazite, onaj ko dođe 5 puta dnevno u džamiju, 3 puta, shodno svojima, on je svjestan, pazi. On čim dođe u džamiju, on je svoj život donekle programirao da kaže, pazi, sad je 6 sati, jacija je. Ja moram ići na tu jaciju. I ode. On je svjestan, znači, toga. Zamislite ti svi muslimani imaju džepni mushaf i kad god se zadrže na nekom mjestu gdje mogu da uče, da imaju praznog vremena, da otvori mushaf. Pa automatski, samo zbog tog događaja, samo zbog tog dijela, stanje bi se popravilo. Ja sam ubijeđen. Ne bi bilo isto. Ne bi bila ta noć, to jutro isto. To jutro na autobuskim stanicama. Ne bi bilo ono jutro, smrznuto jutro, monotono jutro koje svako jutro čekaš u 4 ili 5 sati da prođe minibus da bi te pokupio na posao. To bilo zanimljivije jutro. Gdje 2-3 čovjeka drže mushaf. Gdje žena drži mushaf, braću. Živio sam, prolazio sam, bio sam, vozio sam se u prevoznim sredstvima gdje žena nosi mushaf. Otvore, ljudi ne gube vrijeme, braću. Žena sjedi tu, čovjek tu. Znao sam ući u minibus gdje 10 do 15 ljudi drži mushaf u ruci, ide na posao. A nije to obični minibus. Ti ne bi izašao iz njega. Tebi se ne ide nigdje. Ti bi ostao da te kruži čitav dan samo da te ljude gledaš kako uče mushaf. I da i ti otvori. Odmah on tebe posjeti. Ama odmah on tebe posjeti na mushaf. Budi ti taj koji posjećaš drugi na mushaf. Ti prvi otvori sezonu. I onda će nakon tebe i ostali, inšallah. Jer ono, kad se nađe situacija, znalo se desiti, bez beli. Dođe situacija, treba klanjati namaz. Međutim, situacija baš ne zati, ono, nije baš komplikovana. Vojska, tek se došlo u vojsku. Tek si došao da radiš na neko mjesto. I uvijek postoji onaj koji pročepi, jel tako? Koji probije led. I onda nakon njega se javi još 10 koji će da klanjaju. Ali nisu mogli prije njega da to kažu. Ima neko da ispunjava islamske obaveze. Svi šute. Klanja. Jedan kaže, imam ja, odmah. Imam i ja. I ja ću. Kad se javi, ima ljudi, braćo. Dok se ne javi destorca, on neće biti 11. Slab. Ali zato ješ džemat. Zato ješ džemat. I onog slabog da povučeš. Zato vojska. Strategije islamske vojske ide se maršom, korakom najsporijeg. Ide se najbržeg. Što najbržeg? Uvijek ima Allah, ekber onoga koji je brzi od konja. Češ ti njegovim tempom voda. Pobi vojsku. I zato u boj ne idu oni koji šepaju, ne idu bolesni, i ne idu starci, i ne idu previše mladi. I otprilike ona kategorija ljudi koji mogu da hodaju. I kad hodaju, kad idu oni maršom, idu tempom jednih od najsporijih. I mi kad idemo društvom, kad odamo čaršijom, nešto obavljamo, idemo tempom onoga koji je najsporiji. To je sunneta. Tako i ovo. Ima ljudi koji su slabi. Ali hajmo i mi ojačati.
ti uzmeš mushaf, on kaže, subhanallah, pa ja bi, kaže, uzeo, ali nije mi naumpalo, vidi, kaže, ono jutro viđe na stanici. Onog jednog muslimana, onda kaže, drži mushaf, hoću ja sljedeći jutro. Dođe on, dođe treći. Pa vas neko onda i upita na kraju. Pa to bude razlogom da neko i počne možda i da klanja. I to sta dobra koja ne mogu stati, ne, nadovezuju se na drugi. Aleikum salam. Allah onda osvakuje. To je to.